veliki igrač, evo i sada je ovaj golove nesporan. Ali ipak je ova odbrana Milana, tako reći, kad vidite ko igra u toj odbrani, od one odbrane gdje su bili Nesta, Thiago Silva, ovaj lijevi bek što je Zambrota u jednom periodu. Tako da ovaj, vidite sad ko igra, Jepes, vidi se na zadnjoj utakmici, ovaj ga dva puta naskoči da mu dva gola. Tako da je Milan pogriješio s prodajom Thiaga Sile. Trebali su prodati Pata, Robinja, zadržati Kasana, El Šaravi, možda kupiti još jednog špica. I tu je Milan napravio grešku, tako da teško mogu da se vrate. Oni su napravili jednu seriju rezultata, pa ih je sad ovaj, pobjedila Roma 4-0, mislim da... 4-0 ono, sa vodini, 4-2. Vodite, na kraju 4-2 dali su zadnje dva minuta. Da, zadnjih 5 minuta su dali dva gola. Znači, Milan će teško se povratiti jer su ovaj, u zadnjem vremenu, vremenskom periodu propustili da angažuju par dobrih igrača, nepoznatih dobrih igrača, što je Milan imao ovaj, što je radio u prethodnom periodu dovodeći Pata, pa dovodeći Kaku, pa Thiaga Silva. To su bili igrači ovaj, koji nisu bili toliko poznati na svjetskom nivou, a poslije toga su bili prinuđeni da ih prodaju. I jedan klub kad počne da prodaje kao Milan svoje najbolje igrače, onda ovaj, ne možete očekivati ni neke velike uspjehe. Evo, kad smo pomenuli budućnost Zvezdu i Milan, dobar mi je šlagvort budućnosti Zvezda. Sve više se posljednjih godina pominje ta neka regionalna liga. Vjerovatno je narod poučen iskustvima iz drugih sportova koji su mnogo lakši za organizovanje, posebno ti dvoranski sportovi. Jednostavno, nametnuto je mišljenje da bi u fudbalu u dogledno vrijeme moglo da se tako nešto desi. I ti tonovi su disonantni. Dakle, čini se da je osnovni problem terminološki, dakle, odnosno terminski. Iz UEFA čujemo jedno, iz ostalih saveza čujemo drugo. Svi su za, ali su svi istovremeno i protiv. Šta vi kao čovjek koji igrao takvu ligu i koji sad dobro može da procijeni, možete reći na temu da li će biti, da li je želite i da li je ono u stvari realnost ljudi s ovih prostora? Jedno je sigurno, takva liga bi bila dobra. Ali ta liga mora da ima svrhu. Da li te iz lige, da li iz te lige, da li će prvak da ide, da se takmiči u... Ne mora Ligu šampiona, da li ima neki prolaz iz te lige. A najveći problem koji svi zanemaruju, to je sigurnost. Jer lakše je organizovati ovaj, utakmice po hala. Tu dođe 4, 5, 6 hiljada, pa neka dođe i 8. Šta mislite da dođe Zvezda u Sarajevo? Pa čitave pale bi sašle u Sarajevo da gledaju utakmice. Ili tako u Splitu, da. Ili u Splitu da ode Zvezda iz Knine i ono. Mislim da su to, da je još rano za tu ligu. Vjerojatno da bi ona bila dobra za fudbal, ali mora i UEFA da je prizna. A onda jedno je sigurno teško da bi se Srbi i Hrvati dogovorili ko će da vodi tu ligu, ko će da delegira sudije, ko će da delegira ostale stvari, čiji će bude disciplinski sudija. Ima puno tih tehničkih stvari, isto koje bi se teško mogle riješiti. Ali eto, prije par mjeseci mi smo imali sastanak dolje u Budvi, hotelu Splendid. Poslije te sjednice, na kojoj se uopšte nije spominjala regionalna liga. Više se razgovaralo o drugim stvarima, eto, o organizovanju, na primjer, evropskog prvenstva i koji su to, eto, da kažem, kriterijumi ko bi mogao da participira, jer evropsko prvenstvo će se igrati u 12, 13 gradova ili 10 gradova. Koji su to stadioni i koje utakmice i koji kapaciteti bi mogli da istrpe jednu takvu grupu. Sad, mi poslije toga sastanka izađemo, neki hrvatski novinar, ne znam da je, mislim da je iz Hrvatske krenulo, razgovaralo se o regionalnoj ligi, bit će regionalna liga. I onda krene ta priča. Znači, kad je mirno, ovaj, što bi rekao, more, da bi se uzburkalo, da bi novinar imali o čemu da pišu, da zovu i da bi se pravile neke, šta znam, vjerojatno i zbog tiraže, i zbog svega ostaloga, onda se ubaci ta buba o toj regionalnoj ligi i onda počne se piše i po Hrvatskoj, i po Srbiji, i po Crnoj Gori, i po ostalim ovaj, višim državama Jugoslavije. Ali jedno što je sigurno, još je rano za jednu takvu ligu, prvenstveno iz bezbednosnih razloga.
Nama u Podgorici vjerojatno ne bi bio problem da ugostimo i Hajduk i Dinamo, i Zvezdu i Partizan, ali sigurno problematični bi bili Sarajevo, Split, Beograd, Zagreb, to bi bili četiri grada koji bi vjerojatno u tim nekim utakmicama trebalo više da bude policajaca nego ovi navijača. A to je u ovom momentu, dok ne prođe još ovaj naboj koji postoji, da je teško organizovati jednu takvu ligu. Dobro, odgledat ćemo još jedan blok ekonomsko-propagandnih poruka, onda se vratiti završnom dijelu razgovora u emisiji 1 na 1. Nastavljamo sa emisijom 1 na 1. Još jedan put da podsjetim naše gledaoce, ako se u ovom trenutku uključuju u gledanje emisije, da je gost novogodišnjeg izdanja 1 na 1 Dejan Savićević, predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore. Dejane, dotakli smo se tema u prva dva govorna segmenta u ovoj emisiji, ali raspadom Jugoslavije došlo je do formiranja nekoliko, sada već slobodno možemo reći, izuzetno jakih reprezentacija. Eto, Hrvatska je bila na prvenstvu Evrope, a Srbija, Bosna i Crna Gora su bile tu. Bosna i Crna Gora su bile u baražu. Srbije do gotovo posljednjeg trenutka bilo u igri. Prosto je nemoguće da od jedne reprezentacije od 22 miliona stanovnika se formiraju 4 ili 5 koje su evropski konkurentni i koji će sigurno u narednom periodu tražiti svoje mjesto pod suncem. Kako vi to komentarišete? U bivšoj državi Jugoslaviji mnogo se ulagalo u kolektivne sportove. Fudbal, košarka, rukomet, odbojka i boks, to su bili 5 sportova, pa da kažem i vaterpolo. Znači, u svim tim sportovima u bivšoj Jugoslaviji puno se ulagalo, što se sad vidi po rezultatima u svim sportovima. I Hrvati imaju uspjeha, i Srbi, i naša država koja je mala, kažem Crna Gora, pa i Bosna. Mislim da je Bosna u Parizu u zadnjoj utakmici vodila 1-0 protiv Francuske i da ona nije napravio jedan glupi penal, da je završila utakmica 1-0, oni bi... Bosna bi bila prva, Francuska druga i Francuska bi bila u baražu, prema tome u 80. nekom minutu. Tako da je Bosna bila mnogo blizu. Srbija da je pobjedila u Sloveniji i oni bi bili u baražu. Hrvati, moram da kažem, od raspada bivše Jugoslavije, da je Hrvatska napravila najviše i bili su ono treći 98. i stalno su, tako reći, prisutni na svim svjetskim i evropskim prvenstvima. Mislim sad na zadnjem evropskom prvenstvu da je sudija bio pošten. U 80. nekom minutu treba da svira penal proti Španije i da pobjede tu utakmicu. Pa i Rakitić ima onu šansu u 80. nekom minutu za 1-0. Tako da su Španci bili blizu ispadanja iz grupne faze. A poslije su postali prvaci? Poslije su postali prvaci. To je fudbal gdje u principu najbolji uvijek ne pobjeđuju. Tako da u svim sportovima države sa prostora bivše Jugoslavije prave velike rezultate i dobre rezultate, a to je posljedica ulaganja 50 godina u kolektivne sportove u koje je ulagala bivša Jugoslavija. UEFA je jedna moćna organizacija sa mnogo novca, mnogo marketinga, možda i najmoćnija organizacija u Evropi kada je u pitanju sport. Kakvi su odnosi Fudbalskog saveza Crne Gore, sjetimo se dobrih konekcija i sa Platinijem i sa Blaterom, bili su, dolazili su, i kakvi će biti ti pravci saradnje u narednom periodu? Moram da kažem i sa UEFA-om i sa FIFA-om da imamo dobre odnose. Personalno sam se upoznao i sa jednim i sa drugim predsjednikom. Što je ono najbitnije, mogu da komuniciram jer jedan i drugi pričaju italijanski. Tako da imam tu mogućnost direktne komunikacije. Za sada nismo imali nikakvih problema ni sa UEFA-om ni sa FIFA-om. Ispratili su nas u svim ovim segmentima razvoja crnogorskog fudbala, pomogli su nam dosta. Svi ovi tereni što su napravljeni preko Fudbalskog saveza, to je napravljeno iz hektrik programa UEFA. Pustili smo da izvučemo sve te, kako da kažem, pare iz ovog hektrika prvoga, izvući ćemo i sljedećeg hektrika, tako da na tom planu mogu da kažem da sam nego i više zadovoljan. Platini je uradio mnogo za male saveze, ne mislim za savez Crne Gore, nego do njegovog dolaska. Bilo je veoma malo ekipa, tako reći ni jedna iz ovih, kako da kažem, malih država i sa ovog istočnog bloka.
to mu je bila i ulaznica gdje su sve ruske države i države sa Balkana i ove manje države glasale za njega, jer je dao prolaz ekipama i vidite u Ligi šampiona uvijek ima po 4-5 ekipa koje se kvalifikuju od Dinamo, pa iz Rumunije, iz Ukrajine, Bate Borisov i ostali. Tako da je napravio dobar potez i stalno se trudi da pomogne malim državama i malim savezima. Kakvi su odnosi Fudbalskog saveza Crne Gore sa savezima u komšiluku? Pa imamo dobru saradnju sa svima. Tako reći, osim sa Srbijom, odigrali smo sa, mislim što se tiče reprezentacije, sa svima smo, ma nismo ni sa Hrvatima odigrali. Teško je naći termine, ali saradnja je više nego dobra. Mlađe kategorije nam igraju stalno. I sa Makedonijom i Albanijom i Bosnom i Srbijom i Hrvatskom. Tako da imamo, da kažem, tu dobru regionalnu saradnju i da na mlađe kategorije nemamo sa kim nismo igrali. Fudbalski savez Crne Gore funkcioniše po svemu onome što se vidi i što se čuje na zaista fantastičan način. Mnogi su skloni mišljenju da i vole da kažu lako im je kad imaju pare. I pare su otprilike svuda problem da bi negdje nešto funkcionisalo kako treba. Ali, počeo od najmlađih uzrasnih kategorija, pa do A reprezentacije. I te kako se vodi računa, koliko sam ja mogao da primijetim, i o opremi, i o dnevnicama za trenere, i o najboljim hotelima i najboljim uslovima. Kako uspijevate da sve to stignete, da servisirate obaveze i da na kraju svi budu zadovoljni, da se naša država kroz taj fudbalski savez ogleda u najljepšem mogućem svijetu? Tačno je da je nama najlakše, ali možda je Fudbalskom savezu najlakše, a klubovima najteže. Kao što je možda i ostalim savezima teško, ali njihovim određenim klubovima lako. Nemate jednog grada da nema neku halu, počnemo od Bara da kažemo Kolaši. Nije neki veliki grad pa ima ekstra halu, pa Rožaje, pa Ljevlja, pa Nikši. Ostali su još samo Beran i Mojkovac da se ili naprave nove ili poprave. U Berane već postoji, ali sad prave i drugu. Tako da, sa te strane, gledajući sa te strane, mislim da je fudbal u podređenom položaju što se tiče klubova u odnosu na sve ostale sportove. Zamislite vi da nema toliko hala, ne bi bilo ovoliko uspjeha. A mi, pored tih loših uslova koji postoje u fudbalu, ipak smo najpopularniji i najbrojniji sport u Crnoj Gori i to će uvijek biti tako. Jer fudbal je bio i ostaće, da li to neko želi ili ne, sport broj jedan u Evropi. Možda u svijetu, u Americi košarka popularnija, pa i onaj njihov ragbi, pa i neki američki fudbal. Ali generalno gledano, fudbal je sport broj jedan, pa postoji velika praznina, pa svi ostali sportovi. Neki čak kažu fudbal i ostali sportovi. Pa može i tako, ali ja ne bih odvajao fudbal od ostalih sportova. Ali hoću da kažem da je fudbal sport broj jedan. Volio to neko ili ne volio. Neko može da voli više košarku, odbojku, pa i rukomet i vaterpolo, ali fudbal je fudbal.